Nacionalna komisija za primjenu strategije za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala jednoglasno je usvojila izvještaj za prošlu godinu. Građanima će od sada biti omogućeno da se žale komisiji ako imaju konkretna saznanja o nekom slučaju korupcije i organizovanog kriminala, a šefu policije Veljoviću je naloženo da podnese izvještaj o načinu upotrebe podataka uzetih od telekomunikacionih firmi. Svetozar Trbješanin. Iako je čak i Mans na sjednici komisije glasala za izvještaj o borbi protiv korupcije, ta organizacija ukazuje na poražavajuće rezultate u oduzimanju imovine stečene tim krivičnim djelom. U prošloj godini mi imamo svega dvije financijske istrage koje su vođene, a da smo, kad je u pitanju korupcije, pravosnažnim presudama za slučajeve korupcije, oduzeto je svega 3600 nešto eura i 200 nešto flaša viskija za cijelu 2010. godinu. Ipak, konstatovano je da se u prva tri mjeseca 2011. dobro ispunjavaju uslovi Europske unije u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. Rad komisije u buduće biće otvoren za javnost zbog, kako je rečeno, lošeg stava građana o radu policije i pravosuđa. Zbog toga što je po meni percepcija o rizicima od organizovanog kriminala i korupcije mnogo veća nego što je realna opasnost ili što su realni izazovi. I kako da se borimo protiv percepcije? Percepcija je jednako opasna kao realan problem, jer percepcija nagriza sigurnost institucija, čini institucije nesigurnima, javnost zabrinutom. Komisija je obavezala direktora policije da podnese izvještaj o tome kako su se koristila ovlašćenja u toku pristupanja bazama podataka telekom operatera. Sigurni smo sasvim da će na osnovu njega biti više nego dovoljna osnova da se onemogući upravi policije da u budući ima pristup takvim podacima. Odlučeno je da se građani mogu žaliti komisiji u konkretnim slučajevima korupcije i organizovanog kriminala. Također sudovima koji kriju presude biće stavljeno do znanja da one ne mogu da budu tajne.